Zastupnik Ahmedin Škrijelj iz Stranke demokratske akcije Sandžaka rekao je da je deklaracija koja se našla na Skupštini Srbije prijetnja miru i stabilnosti na Balkanu, ponovivši da je u Srebrenici nad Bošnjacima izvršen genocid. Naglasio je da je deklaracija pokazatelj jasne namjere za nacionalnom dominacijom i realizacijom velikodržavnih projekata, što se ne može ocijeniti kao pozitivan korak na vraćanju povjerenja i uspostavljanju suradnje u regionu. Ahmedin Škrijelj nam je danas i gost. Uživo se javlja iz Beograda. Dobar dan, gospodine Škrijelj. Dobar dan. Kolika je prijetnja deklaracije i realizacija velikodržavnih projekata Bosni i Hercegovini? Zašto sada svjedočimo ponovo ovim ideologijama koje su se nekako probudile u ovim ljetnim mjesecima? Pa kao što ste i sami rekli, ja sam već to naglasio u svom obraćanju u Narodnoj skupštini u vezi sa pomenutom deklaracijom. Dakle, mi ovdje imamo jedan kontinuitet velikosrpske politike i kao što ste i pomenuli, to je dakle očigledna namjera za nacionalnom dominacijom i realizacijom velikih državnih projekata koji očigledno nisu okončani završetkom ratova na prostoru bivše SFRJ. Dakle, ova deklaracija je u funkciji destabilizacije regiona i predstavlja otvorenu prijetnju miru i stabilnosti na Balkanu, a bez mira i stabilnosti na Balkanu ne možemo govoriti o vraćanju povjerenja između naroda, a naročito između Bošnjaka i Srba, i ne možemo govoriti o normalnim i prihvatljivim odnosima između države Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Šta su vam kolege iz Skupštine? Recite. Sama deklaracija na više mjesta otvoreno negira državnost i udara na suverenitet i državnost Bosne i Hercegovine, a priznaće ćete i vi i nadam se vaši gledalci se složiti sa mnom da to nije put kako se prave odnosi između susjednih država. Ne može se na ovakvoj politici bazirati odnos sa drugom državom. Dakle, Republika Srbija ovom politikom pokazuje da nije prijateljski raspoložena prema Bosni i Hercegovini, ali ni prema drugim narodima, naročito prema Bošnjacima. Ali kada čujete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, on će reći zasigurno da on poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i radi na miru i stabilnosti u našoj regiji. Šta su vam kolege iz Skupštine rekle na vaš iskreni, emotivan govor od neki dan, pogotovo iz ove vladajuće opcije? Pazite, deklarativno priznavanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine napušta se u tekstu deklaracije i kroz njene dalje članove, odnosno tačke. Pa da vam kažem, da li je nastup bio emotivan ili nije, to nek cijeni drugi, međutim, nastup Stranke demokratske akcije Sandžaka i mene kao njenog poslanika baziranje na samo onome što je zapisano u ovoj deklaraciji. Ali pazite, mi smo imali i ranije negiranje genocida, imali smo i negiranje državnosti Bosne i Hercegovine, ali od danas i Narodna skupština Republike Srbije prije nekih 15 minuta 139 glasova za usvojila ovu deklaraciju, a po Ustavu Srbije njene implementacije od danas obaveza Vlade Republike Srbije i svih državnih organa. I to je jako, jako opasno. Što podrazumijeva ta implementacija za Bosance i Hercegovce i našu državu? Dakle, mi imamo ovdje koordiniranu namjeru da se od režima u Srbiji i od režima iz manjeg BiH entiteta direktno, koordinirano i zajednički udara na suverenitet i državnost Bosne i Hercegovine. Rekli ste 139 glasova za čak u Skupštini Srbije prije nekoliko trenutaka za ovu deklaraciju. Kako bi se političari iz Bosne i Hercegovine trebali postaviti prema srbijanskoj vlasti nakon ovog što se desilo? Moram također da naglasim da smo mi kao poslanici Stranke demokratske akcije Sandžaka glasali protiv ove deklaracije i protiv nje su bili i poslanici Zeleno-lijevog fronta, odnosno grupacije Ne davimo Beograd. Bosna i Hercegovina ima svoje institucije i one trebaju zaustaviti na svaki mogući način implementaciju ove
deklaracije na teritoriji države Bosne i Hercegovine. Također ovdje moramo govoriti o odgovornosti međunarodne zajednice. Republika Srbija, makar to i deklarativno bila, predstavlja sebe kao kandidata za članstvo u EU i organi Evropske unije i njena tijela ne mogu mirno posmatrati ovako otvoren atak na suverenitet i teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine. Dakle, akteri, predlagači i donosioci ove deklaracije moraju biti sankcionisani. A država Bosna i Hercegovina treba da omogući da se ova deklaracija ne može sprovoditi na njenoj teritoriji. Jer pazite, Republika Srbija bi trebala u prvom redu da sve ono što traži za predstavnike srpskog naroda u drugim državama da obezbedi manjinskim narodima koji žive na njenoj teritoriji, uključujući i unapređenje ustavnopravnog statusa, unapređenje sveukupnog položaja, ali i unapređenje ostvarivanja do sad garantovanih prava, jer Bošnjaci Sandžaka, dakle, Bošnjacima u Sandžaku nije dopušteno da ostvaruju ustavom garantovana prava. Naročito, kad to kaže, mislim posebno na zastupljenost u policiji, sudstvu, tužilaštvu, vojsci, službama sigurnosti, ali i drugim državnim organima i službama u skladu sa nacionalnom strukturom stanovništva. I vlada Republike Srbije, odnosno ovaj režim, apsolutno ne radi ništa i kad su Bošnjaci u pitanju, prava koja nam ustav garantuje su mrtvo slovo na papiru. I vlastima u Srbiji bi bolje bilo da povedu računa o tome u kakvim uslovima žive Bošnjaci, kakav je njihov položaj, pa da rade na tome da se on unaprijedi i poboljša, a ne da ovakvim dokumentima udaraju na suverenitet i integritet jedne međunarodno priznate države kao što je Bosna i Hercegovina. Ima li izgleda da, pogotovo nakon ove, kako ste nazvali, nakon ovog buđenja nacionalne dominacije u Srbiji, ima li izgleda sada u ovom trenutku da srbijansko društvo krene putem katarze i priznavanja sudski utvrđenih činjenica na svom evropskom putu za koji deklarativno tvrde da su njihove težnje u budućnosti? Pazite, kad govorimo o presudama kojima je utvrđen genocid u Srebrenici, ali i presudama kojima su dokazani drugi ratni zločini koji su počinjeni od strane srpskih oružanih snaga nad bošnjačkim stanovništvom i drugim nesrpskim narodima u Bosni i Hercegovini, Sandžaku, Kosovu, Hrvatskoj i tako dalje. Dakle, mi tu ne govorimo o nekom međunarodnom arbitražnom postupku ili o nekim radnim sporovima. Radi se o sudskim presudama kojima su zločini utvrđeni, utvrđene su činjenice, izvršena je pravna kvalifikacija zločina i određeni su krivci, odnosno odgovorni za počinjene zločine. Podsjetit ću vas da je Republika Srbija presudom Međunarodnog suda pravde označena krivom zato što nije spriječila genocid u Srebrenici, a mogla je. Dakle, suočavanje sa prošlošću i tranziciona pravda više trebaju ovoj državi nego bilo kome. Narodi nad kojima su izvršeni zločini, zločin genocida, ratni zločini, progoni stanovništva, etnička čišćenja, policijska tortura, tim narodima je suočavanje sa prošlošću u Republici Srbiji potrebno da bi bili sigurni, jer je to znak da se nešto slično neće ponoviti u budućnosti. Ali za budućnost Republike Srbije je neophodno da se proces suočavanja sa prošlošću dovede do kraja, da se i pazite, mi smo na tragu toga. Stranka Demokratske akcije Sandžaka je i ove godine podnijela prijedlog rezolucije Narodnoj skupštini o osudi genocida u Srebrenici nad bošnjačkim stanovništvom koji je izvršen jula 1995. godine. I primećujem dok je trajala ova rasprava, više kolega poslanika koji predstavljaju vladajuću većinu imali su potrebu da naglašavaju, da ne priznaju genocid. I na moje upozorenje da se time vrijeđaju i žrtve i preživjeli, ali i Bošnjaci diljem Bosne i Sandžaka, apsolutno njih to nije imalo nikakav uticaj, već su i danas smo imali prilike to da slušamo, iako su na dnevnom redu bili potpuno neki drugi zakoni koji apsolutno nemaju nikakve veze sa onim o čemu mi danas razgovaramo. Ja sam više puta tokom zasjedanja prošle hefte i ove pokušavao da koristeći institut povrede poslovnika ili replike da ponovo upozorim na to, međutim predsjedavajuća kad bi počeo da govorim ili bi mi ugasila mikrofon ili apsolutno ne bi dali pravo da govorim. U Bosni i Hercegovini smo također svjedoci da se to gotovo na dnevnoj bazi dešava. Kažu da je zadnja faza genocida upravo to negiranje
sudski utvrđenih činjenica. Gdje će nas odvesti trenutno stanje u kontekstu geopolitičkih odnosa? Slabi ili jača dominacija Rusije u Srbiji? Šta možemo očekivati od Evrope i Amerike u ovoj situaciji u kojoj su nekako oči Bosanaca i Hercegovaca, ali vjerujem i Bošnjaka u Sandžaku uperene? Pazite, to je više pitanje za te međunarodne faktore koje ste naveli. Ja samo nadam se i mi kao SDA Sandžaka se nadamo da će preovladati razum i da svijet više neće dozvoliti da jedan narod bude pred istrebljenjem i da se ponovo nad Bošnjacima izvrši neki možda novi genocid ili da se ponovo pokuša cijepanje Bosne i Hercegovine. Za nas u Sandžaku opstanak Bosne i Hercegovine ima izuzetan značaj jer mi znamo i ubjeđeni smo u to da nestankom Bosne kao države, ja sam siguran da do toga neće doći, postavilo bi se pitanje biološkog opstanka Bošnjaka na prostoru Sandžaka. Zato mi podržavamo sve procese koji vode ka vraćanju povjerenja među narodima i državama na Balkanu. Naravno da faktori na međunarodnoj političkoj sceni imaju odgovornost da zaustave i sankcionišu ove poduhvate kao što je ova deklaracija koji je danas postao zvanična politika vlade Republike Srbije, svih njenih ministara, svih njenih državnih organa, uključujući i vojsku, policiju, službe sigurnosti i sve ostale službe koje su pod vladom Republike Srbije. Mi smo jasno rekli da smo protiv toga, čak smo se pobunili da u preambuli ne može da stoji da svi narodni poslanici podržavaju ovu deklaraciju. Mi kao poslanici SDA Sandžaka smo i SDA Sandžaka izričito protiv, jer imamo iskustva iz prošlosti, ovo nas samo vraća u to vrijeme i očigledno je da neko pokušava da neke ciljeve koje nije mogao da ostvari tokom 90. odnosno konkretno agresijom na Bosnu i Hercegovinu od 92. do 95. smatra da su se neke geopolitičke okolnosti promijenile pa da je možda sad vrijeme da uradi nešto što ranije nisu uspjeli. Ja sam siguran da u tome neće uspjeti. Bosna je najstarija država na prostoru Evrope i ona će, ako Bog da, opstati. A svi oni koji negiraju njenu državnost i koji pokušavaju na bilo koji način da naštete Bosni i Hercegovini neće dobro završiti. Imaju primjere nekih prije njih koji su to pokušali i kako su završili i ništa neće bolje proći ni neko drugi, da li danas, sutra ili za 5 ili 10 godina ko pokuša nešto slično. Bošnjaci su jedan civilizovan narod, demokratski nastrojen, koji hoće dobro sebi, ali ni na čiju štetu. I to je nešto što nas to je karakterna crta, to je lična karta naša, to je dio našeg identiteta i siguran sam da ni demokratski svijet neće dozvoliti realizaciju ovakvih projekata, ali nemaju pravo ni da nijemo ovo posmatraju. Ovo mora da se sankcioniše. Ovo je nedopustivo u modernom svijetu, u 21. vijeku, da ovakvi politički dokumenti nakaradne sadržine koji su na suprotnoj strani od onoga što je moderna civilizacija danas, da oni postanu državna politika koju neko želi da implementira na terenu. Državna politika se promijenila i u Crnoj Gori. Crna Gora je dobila novu prorusku i prosrpsku vladu u koju je ušla i bošnjačka stranka. Kako to komentarišete? Iskren da vam budem, nemam nešto puno informacija u vezi sa tim, niti sam imao priliku da razgovaram sa bilo kim od predstavnika Bošnjaka koji su postali dio vlade, ali eto, pustimo da vidimo šta će se dešavati u budućnosti, da bi mogli precizno da se odredimo i prema tom pitanju, tako da možda u ovom trenutku ja nisam najbolji sagovornik na tu temu. Kako ocjenjujete trenutnu situaciju u Crnoj Gori i ono sve što se dešava u zadnje vrijeme? Pa vidimo da ima pokušaja da se Crna Gora destabilizuje i da se skrene sa puta članstva u Evropsku uniju, a verovatno i da se napravi neki politički inženjering koji bi Crnu Goru udaljio iz NATO saveza, ali ja mislim da to neće uspjeti. Siguran sam da će tu i Bošnjaci kao narod i drugi manjinski narodi ostati dosledni očuvanju mira i stabilnosti u Crnoj Gori.
Je li moguće s vaše pozicije uraditi više za Bošnjake u Srbiji, ali i Bosni i Hercegovini? Možda urazumiti vlastodršce na nekim važnim pitanjima? Pazite, SDA Sandžaka u Narodnoj skupštini Republike Srbije ima 2 poslanika. I sve ono što je u našoj moći, mi to radimo i nastavit ćemo da radimo dalje. I prethodni poslanici koji su predstavljali ovu stranku u parlamentu su radili na isti ili sličan način. Dakle, ono što su naši politički ciljevi, i ponavljam, naši politički ciljevi i generalno interesi Bošnjaka nikad nisu bili bazirani na tome da njihovim ostvarivanjem bilo ko trpi štetu. I mi ćemo se zalagati u skladu sa svojim mogućnostima, javno ćemo govoriti, pokretat ćemo inicijative i uvijek ćemo pitanje Bošnjaka, Bosne i Sandžaka držati u javnosti otvorenim i kod predstavnika ove vlasti u regionu, ali i kod predstavnika međunarodne zajednice, kod onih koji će imati sluha i koji prepoznaju opasnost od ovakvih politika koju promoviše deklaracija koju je Narodna skupština Republike danas usvojila. Dakle, bit ćemo u službi naroda koji nam je na kraju dao mandat da ga predstavljamo, štitit ćemo njegove interese i trudit ćemo se da Bošnjaci u Republici Srbiji ostvare svoja prava, unaprijede ustavno-pravni status, da budu zastupljeni u policiji, sudstvu, tužilaštvu, vojsci i drugim službama sigurnosti, kao i ostalim državnim organima u skladu sa nacionalnom strukturom stanovništva. Zalagat ćemo se za reformu ustavnog sistema i političkog sistema u državi, jer mi duboko verujemo da Republika Srbija treba da bude država kompromisa i dogovora, u čijem ustavu i zakonu će svi narodi naći svoje mesto, između ostalog i Bošnjaci, a i Sandžak kao jedna historijska regija će imati svoj odgovarajući status u nekom novom ustavu Srbije, u nekoj novoj, demokratskoj i na ravnopravnosti građana i naroda zasnovanoj državi. Hvala mnogo za današnje gostovanje. Vi ste još uvijek u Skupštini Srbije koja je nastavila za svoje zasjedanje i nakon donošenja ove deklaracije i 139 glasova za danas. Hvala vama na prilici da govorim za vaš medij. Sa nama je u proteklim minutama bio Ahmedin Škrije, zastupnik Stranke demokratske akcije Sandžak u Skupštini Srbije. Čuli smo da je deklaracija sa Svesrpskog sabora usvojena većinom u ovom tijelu srbijanske vlasti. U nastavku idemo na kratku pauzu, a zatim i još sadržaja u Danu uživo.